Pozdrav svima, dobroveče i dobrodošli još jednom u novi webinar. Ja sam Sreten Spasić, Gold Team Leader za sve koji me ne znaju, osnivač Homeworkers Teama. Večerašnja tema koju želim da predstavim je napredovanje na naredni nivo kroz praćenje razlike prodajne kvote. Naime, ovo je jako važno da razumemo, pa ću pokušati da dam teorijski osvrt od samog starta kako funkcioniše i onda na konkretnom mom primjeru da objasnim kako sam napredovao sa nivoa 11 na nivo 12. Pa da krenemo redom, šta je potrebno da bi znali teoriju? Nakon što se ulogujemo u naš nalog, da prođemo kroz neku osnovu. Znači, šta smo mi to dobili završnom registracijom? Znači, kada kompletiramo kviz od 4 bloka pitanja, mi dobijamo kvalifikaciju, da kažemo, saradnika, pripravnika u kompaniji. I ta kvalifikacija nama omogućava, takva kakva jeste, najosnovniji i najneki minimalniji prihod po osnovu onoga što smo postigli. Zato se i taj nivo zove starter ili pripravnički nivo. Dakle, on nam omogućava 40% direktne zarade, direktne komisije od naših saradnika. E sad, tu trebate imati u vidu, od tih 40% da biste imali, znači mora vaš saradnik, neposredno saradnik, onaj koga ste vi registrovali, vaš PSA, da ostvari promet. Znači, ako vi ostvarujete promet, ostvarivat će i on promet. Na osnovu njegovog ostvarenog prometa i vi ćete imati tih 40% od njegovog ostvarenog prometa. Ako on ne ostvari promet ili ako gleda vas kako vi ne ostvarujete promet, onda po tom osnovu nećete imati 40%, nego će vaša, da kažemo, zarada biti isključivo u rewardical tokenima. Dakle, možete dobiti do 300 rewardical tokena za svakog saradnika koji se PSA kvalifikovao u određenom prodajnom prometu od 5 i više dolara ili za svakog PRM kupca koji je kupio neki proizvod. I dobit ćete ove alate od za praćenje i dva bonus ulazka u Daily Grand. Kako to izgleda praktično? Ovdje je definisano da imate, znači, za PRM ili kupca, znači, 5 dolara za prodaju, za prodavca 5 dolara ostvarene prodaje i za vašeg PSA, znači, 10 na poručivanju ili 5 na ostvarenoj prodaji. Znači, ako nemate ostvaren promet, vaša zarada je u rivardikalima. A zašto su rivardikali dobri? Pa, zato što ih možete kasnije zameniti za cash, možete ih zameniti za bitcoine, možete ih zameniti za TripleClicks gift certifikate za ličnu upotrebu, možete ih zameniti za TripleClicks kredite koje koristimo svakodnevno u našem radu da bi upravo proizveli ove rivardikale i možete ih koristiti za dodatne živote u Egre Zebra igrama koji nam opet pomažu da ostvarimo povratno veći broj rivardikala. Veći broj rivardikala kumulativno nam donosi veći prihod. Šta smo dobili završnom registracijom? Znači, prvi marketinški alat koji dobijamo je kod za praćenje. To je, da kažemo, kod koji se dodaje uz vaš gateway link kada reklamirate i promovišete vaš posao ili vaš proizvod ili vašu uslugu, da možete lakše da pratite preko kog koda vam najviše dolaze ljudi u vaš tim ili u vašu mrežu kupaca ili potražilaca usluga. I dobijate dva ulaza u Daily Grand. Znači, Daily Grand je dnevno izvlačenje na SFI portalu gdje imate mogućnosti da svakog dana budete izvučeni. Znači, svakog dana 1275 korisnika deli nagradu od 28.000 rivardical tokena.
Dakle, vi se kvalifikujete za dva ulaza. Sa onih četiri, da kažemo, otključena bloka koja redovno odrađujete svakog dana. Ukoliko ne odradite svih četiri bloka, nemate dva ulaza. Imate možda jedan, možda ni jedan. Idemo dalje. Šta dobijamo napredovanjem na nivo 6? Znači, to je prvi neki nivo koji trebamo da ostvarimo kako bi mi pokazali spremnost da radimo i da napredujemo u sistemu. Zašto nivo 6? A nivo 6 je onaj nivo koji nam daje mogućnost da otključamo svih 6 bloka i da ostvarimo u tom delu 4 maksimalna ulaza za daily grand izvlačenje. Dakle, to je poenta, znači, gde se izdvajamo iz pozicije saradnika pripravnika na saradnika pripravnika liderskog statusa, gde možemo da ostvarimo zaradu, direktnu komisiju, ne 40, nego 42%. Ali plus ostvarujemo i zaradu od dubine tima. I to od 4% na drugu generaciju. Znači, zarađujete na svom direktnom saradniku koga ste vi registrovali i zarađujete na saradniku koga bude vaš direktni saradnik registrovao. Znači, ali ne na samoj registraciji, nego na ostvarenom prometu svih njih. Ako svako od njih ostvari promet, imate zaradu. E sad, da bi se uopšte kvalifikovali za nivo 6, vi morate da ostvarite minimalnu prodaju u vrednosti od $10 ili, znači, kombinaciju prodaje i poručivanja ili samo poručivanja. Ako znamo da je nama, da kažemo, za svakodnevni rad neophodan EC kredit, onda ako ne ostvarimo prodaju u 28 dana, imamo 2 dana da, kako se zove, akumuliramo ili poručimo određene TC pakete kako bi napravili prodajnu kvotu od 10. Znači, preporuka radi razvoja posla i radi uvođenja, kako se zove, novih saradnika u vaš tim je da vi ostvarite u tih prvih mjesec dana vašeg obučavanja, da razumete sistem, da naučite osnovne komponente sistema i kako sistem funkcioniše u smislu revertible tokena, triple click kredita i osnove za građenje, da kažemo, sopstvenog tima saradnika ili mreže kupaca. Isto tako da vaš, kako se zove, mjesec ili prvih mjesec dana rada zaokružite izlaskom na nivo 6, što je, da kažemo, ekvivalent toj nekoj prodaji ili poručivanju u vrednosti od $10. Dakle, ovo je podvučeno je šta sve dobijete na nivou 6. Znači, podsjećam ponovo, PSA saradnici su oni plavi saradnici, to su saradnici koje ste vi registrovali, koje ste vi preko vašeg gateway linka doveli u kompaniju. I za nivo 6 važi, znači, ukoliko ste nivo 6 i održavate prodajnu kvotu od $10, vi stičete pravo na prijem tih zarada po osnovu ostvarenog prometa vaših PSA saradnika i saradnika iz druge generacije. I opet je ista napomena kao i kod nivoa 4, da sve te nagrade u rewardical tokenima koje dobijete na osnovu njihove aktivnosti, dobijete samo za one saradnike koji i one kupce koji su napravili kupovinu u vrednosti od $5, prodavce koji su prodali nešto za $5 ili PSA saradnike koji su poručili nešto za $10 ili prodali nešto za $5. Dakle, potpuno isto i rewardical tokeni se po tom osnovu na svim nivoima nadograđuju.
Znači, samo za saradnike koji su aktivni i koji ostvaruju promet se dobijaju reward i kao tokeni. Za one koji ne rade, dva put ništa je ništa. Dakle, dobijamo tu zaradu, imamo pravo na 4% zarade od saradnika iz druge generacije. I dobijamo pravo na spoljašnje saradnike. Po osnovu kvalifikacije za, kako se zove, nivo 6, mi dobijamo svakog meseca dobijamo nove CSA saradnike. Dobijamo 4 CSA saradnika po tom osnovu. I oni su naši mesec dana. Nemamo pravo na njihovu zaradu, jer smo samo nivo 6. Ali možemo kasnije da ostvarimo i pravo na zaradu od CSA saradnika. To ćemo videti u sledećim slajdovima. I dobijamo, da kažemo, povratno ceo vrednost ostvarene prodaje za proizvod ili uslugu za sve saradnike koji su se registrovali poručivanjem proizvoda ili usluga na Zing Network sajtu. Znači, skroz, znači, to su PRM članovi. Svi koji su nešto na TripleClick su kupili ili na Rewardicalu kupili, oni ako nešto plate 5 dolara, vi dobijate automatski prodajnu kvotu 5 dolara. I dižete se na nivo gore. Šta Zing Network mreža obuhvata? Obuhvata Eger Zebra igre, obuhvata PriceBenders aukcije, obuhvata Astro aukcije, Rivardical prodavnice, Local Vantiu, TipuClicks i eCommerce, između ostalog i Flexity servis. Kako dolazimo napredovanjem na nivo 6? Znači, dolazimo prodajom ili poručivanjem na Zing platformi u vrednosti od 10 dolara. Znači, kako? Ako prodamo neki proizvod iz kategorije proizvoda koje imamo, znači, svetlo plavi su fizički proizvodi, tamno plavi su digitalni proizvodi, ili ako poručimo neki od paketa TC kredita, jer nam oni svakako trebaju. Znači, zbrojimo recimo jedan TC kredit posebno i 20 TC kredita, imamo preko 10 dolara, ostvarili smo nivo 6. Poručimo dva paketa od po 10 dolara, to je 10,80, imamo opet nivo 6. Kako god se odlučimo kombinacijom prodaje, poručivanja, kako god, ostavimo vrednost 10 i više dolara, mi smo postigli i napredovali na nivo 6. Idemo dalje. Prelazak sa nivoa 6 na nivo 8. Sa nivoa 6 na nivo 8 se prelazi u drugom mesecu vašeg rada. Ili, ako niste postigli nivo 6 u prvom mesecu, još uvek ste nivo 4, možete direktno sa nivoa 4 da idete na nivo 8 na kraju drugog meseca, u okviru 60 dana. I to je opet, da kažemo, taj period od tih 60 dana, čiji je osnovni period obuke za koji se vi pripremate da radite i za koji se pripremate da vi postanete izvršni saradnik, lider, i to srebrni lider koji više nije lider pripravnik, nego je izvršni lider. Idemo kako to praktično izgleda. Na nivou 8 za srebrnog lidera dobijamo 44% direktne zarade. Dobijamo 8 CSA spoljnih saradnika. Znači, svakog meseca dobijamo po 8. Dobijamo opet Rivardical tokene i dobijamo nove alate. Pristup Affiliate genealogiji, pristup CSA maileru i zadržavanju CSA saradnika. Idemo da vidimo kako to ide.
na nivou 8, znači sve ljude koje smo registrovali kao svoje prodavnice ili usluge na Zing Network Mesh, oni su naši PRV članovi. Znači imate Peru koji je vulkanizer, registrovali ste ga preko Rivardika ili Local Vantije ili Flexity servisa, znači on ulazi u PRV. Idemo dalje. Dobijete genealogiju. Genealogija je alat u kome vidite sve vaše generacije koje imate, koliko imate ukupno saradnika u svakoj od tih generacija PSA, druga generacija, treća, četvrta, peta, šesta, sedma, do 12. generacije, ukupnu sales volume prodaju ostvarenu, commission volume, komisijsku vrednost ostvarene kako se zove, prodaje, i na kraju od svog tog komisiona vi imate svoju direktnu komisiju po tim osnovama, po osnovu vaše karijernog nivoa. I genealogija kao alat vam daje mogućnost uvida u sve vaše saradnike na kom si nivou, znači od 17 kako gore prikazuje do 8 dole, kolika je prodajna kvota, koliko je vrednost ostvarene prodaje, kolika je komisijska vrednost po generacijama i tako dalje i tako dalje. Znači mnogo korisnih podataka u ovom alatu imate. Dobijete PSA mailer. To je alat koji vam omogućava da jednu poruku pošaljete na, ako imate vaših 100 saradnika, da svi dobiju istu poruku istog momenta. Znači nema kopiranja, nema copy-paste, nego sve, jednom otkucana poruka, jedan klik na send, svi dobijaju istog trenutka. I konačno najveći benefit nivoa 8 je da sve one saradnike koje smo dobili u prethodnom periodu možemo da ih zadržimo. Znači ako smo bili nivo 6 i mi smo dobili 4 saradnika CSA, ako su oni bili radni, da bismo ih zadržali i oni nastavili da rade i kasnije ostvarili pravo na njihovu zaradu, odnosno na proviziju od njihove aktivnosti i njihovog prometa, mi moramo da ih prvo zadržimo. Znači, na nivou 6 stičemo pravo da ih akumuliramo po 4, na nivou 8 dobijamo po 8 i zadržavamo. Znači, na nivou 6, ako ne pređemo sa nivoa 6 na nivo 8, onih 4 CSA saradnika, iako su bila radna i mogli ste da ostvarite pravo na njihovu, na proviziju od njihovog prometa, vi ih gubite. Oni odlaze u drugu raspodelu CSA saradnika, što se zove second hand, koje ćete vidjeti kasnije. Idemo dalje. Kako dolazimo do nivoa 8? Pa opet isto prodajom ili poručivanjem na Zing platform vrednosti, ali u vrednosti od $20. Opet imamo kategorije proizvoda fizičkih i digitalnih proizvoda koje promovišemo, ili poručivanjem paketa TC50 koji vredi $21, što je veće od 20, ili recimo poručivanjem launch paka. Znači launch pak je taj paket koji vas lansira i koji omogućava da vi u tom drugom mjesecu, kada prođete 30. dan, kada prođete 31. i dalje do 60. dana, kada poručite launch pak, vi dobijete 10 TC kredita, dobijate 10 besplatnih ulazaka u Astro aukcije, dobijete 15 CSA saradnika i automatski, znači vi tih 15 CSA saradnika zadržavate, ostaju tu. I ako oni prave promet, imat ćete kasnije kada ostvarite nivo na, kako se zove, na vašem profilu, na vašem nalogu, da ostvarite pravo i na prijem provizija po osnovu aktivnosti CSA saradnika. Idemo dalje. Sa nivoa 6 na nivo 10 ili sa nivoa 8, ako smo završili 8, na nivo 10. E sad, a je sad ovdje poenta. Znači poenta je, znači,
Ukoliko smo bili nivo 6, izašli smo u prvih mjesec dana na nivo 6, mi možemo iskoristiti ekskluzivno pravo da budemo nivo 8 srebrnog lidera, da bi iskoristili launch pack paket. Ako ne iskoristimo taj launch pack paket, znači mi možemo nadograditi nivo 6 na nivo 10 direktno. Kako to ide i zašto se to radi, objasnit ćemo u narednim slajdovima. Dakle, ono što izdvaja nivo 10 u odnosu na ostalo je 46% direktne provizije i ovdje na nivou 10 ostvarujete pravo od 5% zarade na osnovu ostvarenog prometa vaših CSA saradnika. Znači, tek na nivou 10, znači na nivou 6 dobijate 4 CSA saradnika svakog mjeseca, na nivou, da biste zadržali ta 4, na nivou 8, izlazite na nivou 8 da biste ih zadržali, a na nivou 10, da ukoliko oni imaju prometa, da ostvarite pravo na njihove provizije. Znači, na nivou 10 dobijete 10 CSA saradnika. I šta je jako bitno, 10 moćnih TC kredita, pojedinačnih TC kredita koje dobijete povratno na svoj nalog za svakog mjeseca za postizanje nivoa 10. Nivo 10, 10 TC kredita. Znači, ako imamo u vidu i znamo da je minimum za poručivanje 30, odnosno $35 je da ostvarimo prodaju, a mi dobijamo povratno skoro $20 u tim pojedinačnim TC kreditima, znači razlika je nekih $15 onoga što smo mi uložili u naš i razvoj našeg posla da bismo imali sve ove nagrade. Zatim imamo mogućnost da ostvarimo i proviziju od pola članova, odnosno članova koje smo registrovali, a koje smo raspodelili u tim kako bi ojačali tim. Zatim imamo ulazak u izvršni brzinski bonus, ulazak u leadership challenge, zatim gift manager program, co-op manager, alat za preraspodelu članova i tako dalje i tako dalje. To su sve, da kažemo, veliki alati i korisni alati za razvoj posla, ali moramo da ih znamo da ih koristimo. Nije samo da ih uzmemo i da znamo šta je to. Znači, nivo 10, najveći benefit od svega na nivou 10 je provizija od CSA saradnika 5%. Ako znamo, a treba da znamo, da je maksimalna zarada 10% od CSA saradnika, znači mi dobijamo 5% od te maksimalne zarade u ostvarenom prometu od CSA saradnika. I vidimo da su CSA saradnici obeleženi i u genealogiji zelenom bojom, i onda recimo ko je ostvario $250, zakupi se tu prilično dobra cifra za ovaj, kako se zove, za proviziju. Povratno TC krediti u vrednosti od 19,90, jer je jedan pojedinačni TC kredit $1,99. Znači povratno dobijemo 19,90. Zato je razlika onih 15,10, odnosno nešto više. Dobijemo mogućnost napredovanjem na nivou 10 da izgradimo POA članove. To su saradnici, kako smo rekli, one koje smo mi registrovali i raspodelili u tim. I po tom osnovu pojačali smo svoj tim, dubinu, a dobili smo istovremeno naš saradnik u timu koji je dobio našeg saradnika, on dobija po osnovu svog karijernog statusa određen procenat direktne komisije. Znači od 42 do 50%. A mi dobijamo na osnovu toga, ako je recimo, kako je ovdje u primjeru objašnjeno, ako je on nivo 7, dobijamo razliku od tih 7%. Jer za nivo 7, 43% je direktna komisija koju dobije naš
saradnik kome smo dodelili člana, a 7% dobijemo mi jer smo ga preraspodelili u tim. Tako da delimo tu neku, da kažemo, zaradu automatski na dva mesta. Dobijamo izvršni bonus, znači za sve neke akcije koje preduzmemo u određenom vremenskom roku. I evo kako je to izraženo. Znači, ukoliko postignemo izvršni bonus kvalifikacijom nivoa 10 pre 10. u mesecu, dobijamo osnovni badge bez obloge. Kvalifikacijom do 7. u mesecu dobijamo bronzanu obluku, kvalifikacijom do 5. u mesecu dobijamo srebrnu obluku, a kvalifikacijom prvog dana u mesecu dobijamo zlatnu oblogu i ovih 400 poena. Napredovanjem na nivo 10 dobijamo lidersko takmičenje, kvalifikaciju. Znači, možemo da se kvalifikujemo za leadership challenge. Ne možemo da uzemo nagrade, ali možemo se kvalifikujemo. E, u zavisnosti od broja i aktivnosti naših leadershipa, koliko smo aktivni, koliko smo ljudi registrovali, koliko smo ljudi nadogradili, onda znači trebamo nadograditi na određen nivo da bismo pokupili te nagrade. Dobijamo alat Gift Fund Manager koji nam omogućava da te paketiće određenih ili u dolarima ili u TC kreditima podelimo svojim vrednim saradnicima. Dobijamo alat za Co-op Manager za oglašavanje gdje se ljudi po osnovama Co-opa i S-buildera raspodeljuju u tim. I napredovanje na nivo 10. Naše saradnike, svako koji je na nivou 10, on ostaje naš zauvek PSA, odnosno što kažu lifetime Amerikanci. Znači, to znači da taj saradnik koji je postigao nivo 10 je budući veliki lider koji će se brusiti i koji će zajedno sa vama graditi i praviti one velike promete, praviti velike timove, praviti sve ono što po definiciji obeležava SFI. Znači, kreativan, radan prostor gde svi ljudi koji dolaze teže da u nekom periodu, a najduže do 6 mjeseci, sa pozicije 8 izađu na poziciju 10 i da tu pozicioniraju sebe neko određeno vreme i onda izađu na sljedeći viši nivo. Kako dolazimo do nivova 10? Prodajom ili poručivanjem opet na Zing platformi u vrednosti od $35. Znači, bilo šta da smo prodali u vrednosti od $35, da li je fizički ili digitalno, mi izlazimo. Ili, ono što je jako bitno, kroz auto delivery, kroz sistem svakodnevnog, da kažemo, rada, koristimo TC kredite, poručivanje paketa od 125 TC kredita je $36.25. Znači, najjeftinija moguća kombinacija svakog mjeseca gdje vi dobijete 125 TC kredita da od njih napravite 1250, 12500, 125.000 rivardikala. Kako god. Imate mogućnost, imate materijal za rad. Ili poručivanjem paketa od 100 TC kredita za $37.50 koje nije na auto deliveryu, ako vam je to zgodnije, da nemate određenog datuma u mjesecu automatsku isporuku, ili kombinacijom 85 TC kredita i paketom e-commerce-a za mjesec dana. Tako da svako od vas prema vašem afinitetu može da izabere određen paket koji mu odgovara spram cene i da na osnovu toga gradi svoj posao. Idemo dalje. Kako, znači, pratiti tu razliku prodajne kvote? Na konkretnom primjeru, tako je to sad teklo kod mene, kako sam ja to implementirao u ovaj video. Dakle,
Trenutno sa nivoa 11 idem na nivo 12. Zašto idem? Upravo zbog one druge raspodele, second home. Znači, svi prethodni ljudi koji su bili u dodeli, u raspodeli kod vas na nivou 6, na nivou 6 koji su bili radni, a niste vi ostvarili nivo recimo 8, oni se vraćaju opet u jedan bazen odakle se preraspodeljuju polovinom mjeseca kao second home saradnici. I ako je neko od njih bio radan, a vi niste iskoristili to pravo i tu mogućnost da pređete na nivo 8 da ga zadržite, da budete izvršni saradnik i da ga zadržite, on svakako će preći kod nekog lidera koji je spreman da pređe sa nivoa 11 na nivo 12. Ili na sve ove druge koji su nivo 12 i više. Znači, jer na nivou 12 se ostvaruje pravo na tih, kako se zove, na tih jedan share, na jednu deonicu od te druge raspodele. Ta jedna deonica može da donese na mjesečnom nivou između 30 i 50 CSA saradnika. I sad zamislite ako ima recimo ajde kažemo da 100 ljudi u nivoa 6, da od tih 100 ljudi svako dobije po 4 CSA saradnika, to je 400 saradnika. Od tih 400 CSA saradnika koji su došli, recimo 50 ljudi je zadržalo, prešlo je na nivo 8, 50 ljudi nije zadržalo, nije iskoristilo mogućnost da pređe na nivo 8 i 200 CSA saradnika je otišlo u taj izvršni bazen da se ponovo preraspodele. Ako je među tih 200 ljudi koji se vratili u izvršni bazen, neko među vremenu napravi promet i on izađe na nivo 20, automatski on se preraspodeljuje kod mene ili kod nekog drugog lidera koji je nivo 12. I automatski ja tad dobijam proviziju od njega. Vi ste imali svoju šansu da ga zadržite na nivou 8 i da kasnije kada ojačate da ostvarite proviziju, ovako niste iskoristili šansu i on je otišao nekom drugom. Idemo dalje. Kako praktično to funkcioniše kada znamo onu teoriju prethodnu? Znači, znamo da je za nivo 12 70 dolara prodajna kvota. Trenutno, na osnovu mog izvršnog bonusa, brzinskog bonusa, kojeg sam postigao 1. septembra, moja prodajna kvota je bila 53,25 dolara. I znači, razlika do 70 dolara je 16,75 okrulo kada bi se potrefilo. I ja sam kombinovao sad, pošto mi je ovdje razlika 31,75, računao sam, rekao da uhvatim tih nekih 16,75 da probam da iskalkulišem i da napravim baš prezentaciju kako bi to idealno bilo i idealno zvučalo. Pa da vidimo kako je to išlo. Znači, ja sam se prvo prijavio na PriceBenders aukciju da osvojim paket ECA kredita od 20 ECA. Znači, njegova početna cena je 9,80 dolara. Ja sam zadao da mi moja trigger cena bude 7,75 dolara, da toliko ja ponudim. Znači, uvidio sam da se smanjuje za po 5 centi, kako se zove aukcija, i onda sam ukucao trigger cenu 7,75. Automatski, znači, kada se približila cena blizu moje kvote, bilo je zaočekivati da je osvojim, pošto je do tada niko nije kliknuo na buy now da je otkupi pre mene, tako da sam rekao potvrdu. I evo ga. Znači, ja sam osvojio aukciju za 7,75, koliko sam planirao. I ostvario sam uštedu od 21%. Idemo na checkout. Idemo na checkout. Znači, vidimo da je to količina 1, da je 7,75 i da je ta vrednost paketa, koji inače košta 9,80, za mene sada 7,75. Popunjavamo tabelu levu i desnu stranu identično. Donji deo tabele unosimo sve podatke isto. Idemo da nastavimo i izvršimo kupovinu.
porudžbinu, znači biramo Visa ili Mastercard levo, upisujemo 16 cifara sa prednje strane bez razmaka, zatim upisujemo trocifreni broj sa prednje strane ili poleđine, biramo mjesec do kada važi i godinu važenja kartice i unesemo vaše ime, ako je vaša kartica. Ako koristite karticu nekog člana porodice ili nekog prijatelja, opet unesete vaše ime da bi kroz sistem prošlo bez traženja dodatnih, da kažemo, dokaza o srodstvu, o čime već može da zakomplikujete taj proces. Idemo na završni deo, znači aukcija, znači dolazi na moju adresu, znači u totalu je 775 i pošto to četvrti dan od početka mjeseca, ja, kako se zove, imam ovdje ponuđena 4 kvadratića. Znači, čekiraju se samo ova dva. Prva, gornje dva se čekiraju. Ovaj treći kvadratić, znači koji stoji, ta napomena stoji do 10. mjesecu, ona stoji tu kao napomena. Tako da, u slučaju da to čekirate, sva zarada, osim samih TC-a, vam odlaze za prethodni mjesec, a ne za aktualni mjesec. I vi u aktualnom mjesecu ne možete da potvrdite nivo ili da pređete na sljedeći, nego vam to odlazi u kumulativno za prethodni mjesec. I za ove dobrovoljne priloge nikada ne čekirate, jer to nije nama od značaja. To je značajno za ljude koji žive u Americi i Kanadi. I završite porudžbu na Place My Order. Sačuvate zadnji snimak ekrana. Vidite, ovdje sam podvukao da se uvećao broj TC-a sa 477 na 497. I prvi deo je gotov. Evo ga. Završena porudžbina. Četiri, imamo broj za praćenje, da je sa kartice te i te, tog i tog datuma, prošla porudžbina i da je to zatvoreno. I evo ga, nova računica. Razlika do nivova 12 je sada $9. Zašto sam išao na varijantu 7.75 za TC20? Zato što ja svakog mjeseca koristim e-commerce platformu. Tamo čitam razne zanimljive tekstove o marketingu, o digitalnim proizvodima, učestvujem u diskusijama na forumu. I onda, da kažem, ta mjesečna pretplata je 12.97. A uvek može da se osvoji za manje od $10 i onda sve što je manje od $10, to je jako isplativo uzeti na mjesečnom nivou. I onda, znači, za mjesec dana čitanja, nadogradnje, može čovjek svašta da nauči, da istestira, da razume i da primeni u onom nivou u kom zna, kom je razumeo. Dalje šta kažem. Sada mi nedostaje tih $9. Prelazim, nakon par dana prelazim na drugu Pricebenders aukciju, a to je e-commerce, jer mi upravo prethodni dani mi ističu, ističe mi 30. dan korištenja e-commerce-a i ja hoću sad da uzmem baš na trigger ceni 9.02. Zašto 9.02? Zato što sam primetio da ova aukcija se smanjuje isto za po 0,5 centi i onda sa 12.97 prva sljedeća je 12.92, a sljedeća je 12.87. I tako redom, znači logično je da bude 9.02. Ja sam tu cenu postavio. Prošlo je vrijeme i ja sam, znači, osvojio za $9.02. Znači, i uštedio 31%.
idemo opet na checkout za porudžbinu, leva i desna strana identične, leva i desna strana donje tabele identične. Opet popunjavamo vrstu plaćanja, znači naravno ako ne koristite Visa ili Mastercard karticu, imate mogućnost preko PayPala da napravite porudžbu s vašom karticom i da ovdje ne unosite uopće vašu karticu. Imate mogućnost preko kriptovaluta, ukoliko koristite kriptovalute, da se njima platite. Ukoliko ne, koristite vašu standardnu karticu, da li je to platna ili posebno neka Visa ili Mastercard kartica sa kojom možete vršiti plaćanje online, ili posebno namijenjena i izrađena kartica za internet plaćanje u nekoj od banaka, sasvim svejedno. Ali to je procedura. Donji deo poručivanja u subtotalu je, kako se zove, 902. Sada, u ovom delu, pošto je prošlo 10, nemamo onu napomenu da onaj kvadratić između dobrovoljnog priloga i ova dva koja čekiramo uvek. Dakle, čekiramo samo ova dva, preskačemo dobrovoljni prilog za Ameriku i Kanadu i idemo na završetak porudžbine. I evo ga sada, znači imamo opet naš broj porudžbine, imamo našu karticu, koliko smo platili, imamo ID transakcije, sve regularno, sve 1/1. Ništa više, ništa manje. Dobijete poruku na vaš mail da ste poručili, da je opet taj broj toliko košta sa te i te kartice tog i tog dana, itd. itd. I sad je razlika 70,02. Znači ukupna razlika do 85 do mog potvrđivanja nivoa 13 je 14,99. Znači mora se prebaci taj 1 cent preko 85 da bi se bili potvrdili kvalifikaciju određenog nivoa. Znači uvijek vodite računa o tome. Znači može da se desi da budete tačno 85 i da ne prođete. Ne dešava se to, ali može da ako budete recimo 84,99, nećete biti nivo 13. Ili ako vam treba za nivo 6, vam treba 10 dolara, ako imate 9,99 dolara, neće vam priznati kako se zove nivo 6, nego ćete biti nivo 5 još uvijek. Imaćete zaključan blok 6. Tako da vodite računa o tom jednom centu. To ne znači ništa, ali kažem evo, ja sam u ovoj prezentaciji pokušao to da napravim školski kako bi bilo i kako bi trebalo da ispadne kad bi se uzimali svi faktori u obzir i kako biste vi stekli neku širu sliku o tome. Na osnovu svega toga ja dobijam poruku da sam postigao nivo 12 i ostvario pravo na sve one prinadležnosti koje nivo 12 donosi. Znači, ostvario sam minimuma od 70 prodajne kvote, ostvario sam 48% direktne komisije, 5% od druge do pete generacije saradnika, 12 bonusa CSA svakog mjeseca, 12 moćnih TC kredita, znači oko 24 dolara povratno, 60 rivardikala svakog mjeseca od aktivnosti, 1800 po referalima koji se kvalifikuju i evo ga, prvi, odnosno jedan share dodatne dopune. Znači na ovih 12 CSA dobijem još neki 30 do 50 CSA svakog mjeseca. Plus besplatan ulazak za Flexity servis. Plus privatni team forum za generaciju prve do četvrte. Plus mogućnost da u privatni forum ubacim i POA članove koje sam dodelio u dubini. I to sve zajedno, znači, donosi određen promet koji je jako, jako dobar kada imamo tim ljudi koji radi, kada svi zajedno radimo, učimo, napredujemo, ostvarujemo promet i pravimo kombinacije za sve moguće aktivnosti, da li su to fizički proizvod, digitalni proizvod, igre, aukcije, kako god, stvaramo i produkujemo. Eto, za ovaj video toliko.
Ono što sam želeo da napomenem, znači napravit ćemo u narednom periodu još par nekih videa sa akcentom kako da izađemo, kroz koje proizvode najbolje da izađemo na nivo 6 i na nivo 8. Znači da imate i to, jer nivo 10 sam radio ranije, nivo 12 sam radio ranije, tako da sada ćemo se bazirati na ove niže nivoe, kako ljudi mogu maksimum da izvuku iz onoga što ima, a da to bude, da kažemo, veoma učinkovito za njih i da na osnovu toga produkuju što više rewardi kao tokena. Znači, ukoliko vam se sve ovo sviđa, ostanite na mom YouTube kanalu, prijavite se na obaveštenja, priključite se, kako se zove, praćenju, preporučite kanal, podelite sa ljudima kojima mislite da će ovo koristiti, a se vidimo na nekom narednom webinaru. Veliki pozdrav!